Lončić izgleda na teren, skoro pa ne zagrijan. Nezadovoljen je Rakojević. Sada je penal. 82. minut. Pao je Denković. Radovanović je pokazao na bijelu tačku. Fudbaleri Petrovca protestuju. Sada svi naravno pokušavaju da objasne Radovanoviću da nije dobro vidio. Ne sjećam se da je neko promijenio odluku. Jeste jednom Dabanović u finalu kupa. Ajde da vidimo još jednom. Karemović je startovao. Mislim da nije ni dohvatio Denkovića. Denković je baš onako lijepo pao. Ali Radovanović je to okarakterisao kao penal. Čini se da nije uopšte bilo kontakta između Denkovića i Muharemovića, ali to smo vidjeli jeli tek iz onog ugla gdje je kamera bila. Naravno, ja se dosta puta prevarim oko penala, da ne osuđujem Radovanović, ima ljudi koji bolje poznaju suđenje od mene. U svakom slučaju, čini mi se da je bio tanak penal. Denković šutira, Denković i pogađa za 2-0. 83. minut, eto Sutjeska dolazi do pobjede. Nema više nervoze, 5 bodova na tabeli, samo 2 manje od Titograda i Lovće, na bod manje od Budva. Denković iskoristi ovaj penal i riješi ovu utakmicu, a Petrovac ima za čim da žali, prije svega zato što je neutralisao Nikšića u većem dijelu drugog poluvremena, nakon prvog u kojem nijesu bili, rekao bih, ravnopravan rival. Četvrtke Rakojevića Denkoviću, koji je izvredan fudbaler i sigurno okosnica napada u novoj sezoni, pogotovo kada